Opština Šamac ostvarila je suficit u budžetu u iznosu od 60.000 maraka, poručeno je na sjednici Skupštine opštine. Načelnik opštine Đorđe Milićević rekao je da su tokom 2020. godine isplaćeni podsticaji za poljoprivredu od 110.000 maraka, kao i da je Šamac jedna od rijetkih opština koja je podržala ugostitelje i oni koji nisu radili zbog pandemije COVID-19. Milićević je rekao da je opština tužila Ministarstvo financija Republike Srpske za, kako je naveo, nezakonitu obustavu 105.000 maraka za mjesec april, zbog duga koji opština ima prema ministarstvu u iznosu od 1.250.000 maraka, vezanih za preduzeće u stečaju Hrana Produkt. Istovremeno očekujem zaista od Ministarstva financija da uvaži naš zahtjev i molbu da tu imovinu vratimo ministarstvu i da tako ovo dugovanje za koje zaista apsolutno ovaj opštinski menadžment ne snosi odgovornost bude rješeno kao problem. Opština Šamac je podnijela krivičnu prijavu tokom jučerašnjeg dana protiv bivšeg načelnika gospodina Minića, a tiče se zbog nesavjesnog rada u službi tokom perioda ovog kreditnog zaduženja, odnosno ovog zaduženja koje je oko Hrana Produkta vezano. Podnijeli smo krivičnu prijavu protiv bivšeg načelnika opštine zbog nesavjesnog rada u službi i stvaranja obaveze opštine od 1.250.000 maraka bez saglasnosti, odnosno bez odluke Skupštine opštine Šamac. Krivična prijava je dakle rezultat toga što Skupština nije donijela odluku da prihvata tu imovinu, odnosno da preuzme obavezu od 1.250.000 konvertibilnih maraka. Kad vam neko i besplatno daje imovinu, što u ovom slučaju nije riječ, a o nekim drugim opštinama je bilo riječ, i kad vam neko daje besplatno imovinu, vi morate donijeti i treba da donesete skupštinsku odluku kojom prihvatate tu imovinu, a ne, kao što je u ovom slučaju riječ, da stvorite obavezu opštini od 1.250.000 konvertibilnih maraka.